Na današnjem sastanku ćemo između ostalog dogovarati se o tome kako trening centar, a Mašinski fakultet je dobio organizaciju trening centra po savremenim principima, pre svega u skladu sa evropskim direktivama, ćemo organizovati kako će u narednom periodu funkcionisati i kako ćemo sredstva dobijene iz donacije japanske vlade na najbolji način implementirati u realizaciju ovog više nego važnog projekta. Energetska efikasnost je imperativ vremena u kome živimo, specifična potrošnja energije po jedinici mase proizvoda je nešto o čemu će se narednih godina i decenija svakako mnogo voditi računa, jer nam je cilj da napravimo vrlo funkcionalne tehničke sisteme koji troše malo energije i konkurentni su u utakmici između privreda evropskih zemalja i drugih zemalja sveta, tako da uloga inženjerstva u takvo važnom projektu je izuzetno važna. U Srbiji je veoma velik energetski intenzitet. Dakle, mi trošimo mnogo energije po jedinici bruto nacionalnog dohotka, 4 puta više nego zemlje Evropske unije. Razlozi tome su što nam je energija donedavno bila subvencionisana, mislim na energiju gasa, a s druge strane električna energija je bila veoma niska, pa niko nije bio naročito zainteresovan da štedi energiju. To je dovelo do toga da su naši proizvodi u tom smislu nekonkurentni, jer mnogo više energije troše. S obzirom da u današnje vreme dolazi do, doduše trenutno cene energenata su vrlo niske, ali već srednjoročno i dugoročno razmatrano, one će ići svako gore, tako da ovo bi trebalo da bude pomoć industriji da se na vreme osvesti i da krene da se bavi uštedom energije. I'm a consultant for the JICA project. Since 2009, our project team assists this energy management system for Serbia. Actually, this energy management system introduced in Japan 1979 to achieve the energy efficiency. We also introduce the similar system in Serbia, modifying the Japanese energy management system. So at this moment, the Serbian energy management system will start from next year. So I hope this Serbian energy management system successfully achieved in the future. Na temu energetske efikasnosti i opštene uvođenje sistema energetskog menadžmenta u Republici Srbiji, Privredna komora Srbije uvek bila na strani privrede, na strani industrije i ovo je jedan od ključnih trenutaka za našu industriju. Ovim današnjim sastanakom mi u stvari informišemo naše privrednike, želimo da ih blagovremeno pripremimo za nastupajuće propise koje moraju da primene u svom sistemu poslovanja u budućnosti. Svakako energetska efikasnost je bitna za svaki proizvodni proces i čuli smo od Ministarstva rudarstva i energetike, a i sami znamo da je svaka jedinica proizvoda opterećenja udelom cene iz energije. Energetska efikasnost je jedna od potencijala možda najvećih u Republici Srbiji i to je ono što moramo raditi u perspektivi svi zajedno da štedimo ne samo industrija nego i druge institucije, ali i pojedinci i građani. U ovom trenutku Privredna komora Srbije želi sama svojim primjerom da pokaže značaj energetske efikasnosti i koje su to sve uštede koje se mogu postići kroz primjenu nekih mera energetske efikasnosti. Trenutno uvodimo sistem energetskog menadžmenta u zgradu Privredne komore Srbije na lokaciji Resavska 13 do 15 i nadamo se da će ceo sistem biti implementiran do polovine maja.